Prvoškolsko zvono zazvonilo je 2. septembra za 985 prvaka iz Kruševca i 741 prvaka iz ostalih opština Rasinskog okruga po prvi put. Ukupan broj ukazuje da je nekoliko učenika manje nego prošle godine, a da li je lokalna samouprava dočekala spremno ovu novu školsku godinu kao i njeni prvaci. Sve je regularno i učenici polaze u školu, u učionicu, koje su spremne i u škole koje su spremne za početak nastave u školskoj 2024. i 2025. Nismo imali nikakvih problema, niti je ko od direktora javio da ima neke probleme, tako da je školska godina počela bez ikakvih problema. Ove godine lokalna samouprava grada Kruševca nije želela da ograniči roditelje prvaka besplatnim udžbenicima, već je svakom prvaku uručen vaučer u vrednosti od 12.000 dinara, kako bi kupio šta mu je najpotrebnije. Sve naše škole spremno dočekuju početak nove školske godine. Budžet za 2024. godinu je razvojni budžet, tako da je za tekuće održavanje škola, to je izdvojeno 42,5 miliona, a za infrastrukturne radove 183 miliona. Od ukupnog budžeta grada, koji iznosi 6,5 milijardi dinara, za obrazovanje se izdvojilo 646 miliona ili 10,20%. Gotovo svaka od 17 osnovnih i 8 srednjih, ali i muzičke škole, tokom letnjeg raspusta imale su neku vrstu radova kako bi deca mogla nesmetano da pohađaju nastavu. Radilo se na rekonstrukciji krovova, na rekonstrukciji sportskih igrališta u okviru školskih dvorišta, na rekonstrukciji mokrih čvorova, na izradi termofasade, na zameni unutrašnje i spoljašnje stolarije. Ono na čemu će lokalna samouprava grada Kruševca u narednom periodu raditi je ulaganje u IT sektor i osavremenjavanje učionica kvalitetnijom opremom, a sve u cilju boljeg obrazovanja najmlađih Kruševljana.